Odbornici u Skupštini gradske opštine Kostolac usvojili su rebalans 1 budžeta u iznosu od 405.862.188 dinara. Rebalansom 1 budžet gradske opštine Kostolac za 2024. godinu sastoji se od prihoda i primanja u iznosu od 405.862.188 dinara i rashoda i izdataka u iznosu od 411.303.830 dinara, što znači da je ovim rebalansom budžeta planiran budžetski deficit u iznosu od 5.441.642 dinara. Tekući transfer je 5.041.862 dinara iz izvora 01, dakle prihodi i primanja budžeta, 3.976.014 dinara iz izvora 13, neraspoređeni višak prihoda i primanja iz prethodnih godina, 1.065.848 dinara i kapitalni transfer u ukupnom iznosu od 2.926.647 dinara, od toga iz izvora 01 1.800.000, iz izvora 13 1.126.647 dinara. Ukupan transfer iznosi 398.826.188 dinara. Ono što smo mi uključili ovim rebalansom budžeta, to je 7 miliona dinara sopstvenih sredstava ostvarenih u 2024. godini. Što se tiče samih kapitalnih projekata trenutno na teritoriji gradske opštine Kostolca, ovim rebalansom predviđena su sredstva u ukupnom iznosu od, kao što sam rekao, 95.702.923 dinara. Od toga, ono što je najvažnije, što trenutno radimo i što smo radili od 1. januara, krenuli smo sa raspisivanjem svih javnih nabavki, do danas smo 10 javnih nabavki raspisali, 35 malih nabavki, odnosno nabavki iz člana 27 stav 1 Zakona o javnim nabavkama, skoro pola od toga u toku i je realizovano. U toku prvih 4 meseca podijelili smo sredstva dotacije za 2024. godinu, počeo od sportskih klubova i sportskih udruženja, 20 miliona dinara u toj prvoj raspodijeli i 57% od ukupnog budžeta. Od toga najviše sredstava dobili su i rukometaši, fudbaleri i gimnastičari. Verskim zajednicama, crkvama podijelili smo 2 miliona dinara, nevladinim organizacijama 5.750.000, kudovima u ovoj raspodiji 3.500.000, udruženjima starih lica 1.500.000 i medijskim projektima izdvojili smo oko 300.000 dinara. Najavljeni su brojni infrastrukturni projekti. Pored toga, gradska opština Kostolac, kao što možete da vidite, nastavio je sa četvrtom fazom toplovoda prema selu Ostrvo, konačno investicija 40 miliona dinara, konačno se prolazi naselje Plaža i polako, znači pečenskim delom idemo prema naselju Vinogradi, tako da narednih desetak dana završit ćemo četvrtu fazu, nekih novih 650-700 metara, ukupno kada saberemo četiri faze, otprilike oko 2,5 km idemo prema selu Ostrvo. Kostolac i okolna naselja ovih dana imaju i problem sa pijaćom vodom, o čemu je bilo reči i na sednici. 9. 10. i 11. gradilo se uzorkovanje vode izvorištu Lovac i voda je i hemijski i mikrobiološki bila ispravna, samo se pojavio, znači, miris u vodi i nakon toga 13. aprila je uvedena preporuka da se voda ne koristi za piće i spremanje hrane. To je bio nemali posljednji, onaj drugi petak. Nakon toga radili su ponovo analize u toku one druge nedelje i došli su do zaključka da treba da se odradi hiperhlorisanje i ispiranje kompletno vodovne mreže. Dok se sve to organizovalo, to se organizovalo četvrtak, petak, subota, nedelja, 4 dana i juče zvanično nakon završetka ispiranja mreže stiglo je vanredno saopštenje štaba za vanredne situacije grada Požarevca koje kaže nakon hiperhlorisanja ispiranja mreže voda sa izvorišta Lovac i PP Mlava može da se koristi za održavanje lične higijene i pranje veša kao i ostalih sanitarnih potreba. Nakon analize koju vrši Zavod za javne zdravlje Požarevac, znaće se da li se voda može koristiti za piće. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Požarevac obezbedilo je cisterne sa pijaćom vodom i one su postavljene na nekoliko lokacija u Kostolcu i okolnim naseljima.